Bivša njemački kancelarka Angela Merkel izjavila je da postoji mogućnost da bude posrednik u rješavanju konflikta između Rusije i Ukrajine. Merkelova nije isključila mogućnost da bude posrednik, ali ne sada, već u kasnijoj fazi, dodavši da od nje nije ni traženo da se umeša. Ona je istakla da sukob u Ukrajini predstavlja prekretnicu u europskoj istoriji i da se ruski predsjednik Vladimir Putin mora shvatiti ozbiljno. Merkelova ocjenjuje da su njene odluke dok je bila na funkciji njemačke kancelarke i njen odlazak sa tog položaja možda imali utjecaj na Putina da donese odluku o pokretanju specijalne vojne operacije u Ukrajini. Merkelova je priznala i sopstvenu nemoć na kraju mandata. Bilo je jasno da neću dugo biti na funkciji i zato jednostavno moram da konstatujem da razni pokušaji u protekloj godini nisu imali efekta. S obzirom na to da Putina poznaje dugo, upitana je kakav je on čovjek, trebalo bi ozbiljno shvatiti njegove reči. Kratko je rekla Merkel, piše RND. Merkelova je u velikom intervjuu za njemačku medijsku mrežu RND, jednom od retkih nakon političkog penzionisanja, navela da je prošle godine pokušala da razgovara sa Putinom o europskom bezbednosnom poretku. Ali da ruski lider nije bio zainteresovan. Sa jedne strane, Putin nije više bio spreman za novi summit u stilu normandijske četvorke, a sa druge strane nisam uspjela da uz ovaj pokrenem dodatni rusko-evropski format za diskusiju o poretku evropske bezbednosti, rekla je Merkelova misleći pritom na sastanke Njemačke, Francuske, Rusije i Ukrajine koji su rezultirali sporazumima iz Minske 2014. i 2015. godine. Ona je ponovila da stoji iza svoje odluke da blokira zahtjev Ukrajine za ulazak u NATO 2008. godine, jer bi sličan postupak izazvao sukob sa Rusijom. Ona je podržala i kurs svog nasljednika Olafa Scholza, SPD. Smatram da je ispravno da Zapad radi na opstanku Ukrajine, a da ne postane dio direktnog vojnog sukoba.